Brlajinović! Jedna, ali vredna. Evo sada Mandićevog odvajanja. Tako je! 2-2. Stefan Mitrović, Filipović, Brlajinović. Kakve su to dva moćna šutera. A evo i zašto. Drugi Andrin gol. Igrač više Sara za naš tim. Nedozvoljena odbrana Petkovića. Ajmo da postignemo gol. Tako je. Ide brza lopta. Filipović. 5-2. Meljemo sve pred sobom. To je odraz naše moći. Evo još jednog moćnog poteza. 6-2. Mitrović, Mandić, Čuk. Gol. Idemo dalje. 7-3. Krilo na krilo da se raširi hrvatska odbrana, malo i zaplaši. Brlajinović. Sledili smo ih. Ovo je fantazija olimpijskog šampiona protiv Srbije. Kakva demonstracija moći, snage. 10-4 Milan Aleksić. Vidim na licima brojnih komentatora iz brojnih svetskih medija oduševljenje zbog ove igre i ovog završnog udarca. Jedno pam za kraj. 11-4.